إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاته وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة بلجي مسلم صوم صحيح od Hudejfe radijallahu anhu, da kaže kunna inda Umar, bili smo kod Umara radijallahu anhu, fa kale ejukum semija Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jezkurul fiten. Pa je pitao Umar, ko je bio od vas kod Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam kada je spominjao fitne? Fa kale qaumun nahnu semi'nahu, kaže skupina ljudi rekla mi smo ga čuli kada govori o fitnama. Pa kaže njima Omer, la'allakum ta'anune fitnete rajuli fi ahlihi wa jarihi. Kaže, vjerojatno mislite na fitnu čovjeka koju ima u porodici sa komšijom. Pa su odgovore, eđel, da, mislimo na tu fitnu. Pa im kaže Omer radijallahu anhu, tilke tu kefiruha salatu wa sijamu wa saddaqatu, walakin ejukum semja nebija sallam sallam jedhkuru, el fiten eleti temuđu meuđel bahr. Kaže, te fitne koje vi spominjete, kefaret za njih, iskupljenje za njih je namaz, post, sadaka. Međutim, kaže, ja vas pitam, ko je čuo vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem da spominje fitne koje idu, koje se kreću poput morskih valova? Pa kaže Huzejfe, fe esketel qaum, pa kaže, ušutjeli su ostali koji su bili prisutni. Fe kultu ene, rekao sam, ja sam čuo. A inače, Huzejfe radijallahu anhu bio poznat da je najviše zapamtio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem za fitne koje će se desiti u ummetu. Pa u nastavku kaže, Huzejfe pojašnjava, spominje Omer radijallahu anhu to što je čuo. Kaže, tu radul fitenu alel kulub. Kaže, bit će fitne izlagane srcima. Kel hasiri uden uda. Poput prekrivača, odnosno jorgana sa kojim se osoba prekriva. Pa ono, osoba se, kad se prekriva, prilijepi, uza se jorgan, prekrivač. Kaže, fe eju kalbin ušribeha nukite fihi nukte. Pa kaže, koje srce upije tu fitnu, bit će, kaže, zabilježena tačka, nuktetun sevda, crna tačka na njegovom srcu. Vaju kalbin enkeraha nukite fiha nuktetun bejda. A koje srce zanegira, odrekne se te fitne, kaže, bit će mu u srcu bijela tačka. Hata tesira ala kalbein. Tako da će ljudska srca postati, biti na dva srca. Kaže, ebjed mitl safa, kaže, bijelo poput brda safa, kamena, bijelo kamena, brda, brdašceta. Kaže, le fela te durruhu fitnetun ma dameti semavati vel ardu. Tom srcu, kaže, neće naškoditi fitna dokle god je nebesa i zemlje. Vel aharu esvedu. A kaže, drugo srce, druga vrsta srca je crno srce. Murbaden kel kuzi muđehija.
Kaže la tarifu marufan wala yunkiru munkara. To srce neće znati. Neće znati munker, neće znati maruf niti munker, ni dobro djelo, niti će negirati loše djelo. Ila ma ušribe min hevahu, osim ono što je upilo u svom srcu od strasti, slijeđenja strasti. Kaže Huzeife, hadestuhu ene bejneke wa bejneha baben muglaqa yushiku en yukser. U nastavku hadisa, kaže Huzeife, ja sam govorio, znači obavijestio Omer radijallahu anhu, kaže između te fitne, kaže između tebe i te fitne, govori Omer radijallahu anhu, su vrata zatvorena. Kaže skoro da su se slomila. Uskoro će se slomiti. Biće razbijena. Pa mu kaže Omer radijallahu anhu, ekesren, znači da li će se slomiti, razbiti vrata? La aba leka, lau anaha futiha la'alahu kane ju'ad. Kaže, znači će biti razbijena, pocijepana, uništena. Ili kaže, zar nije bolje da budu otvorena kako bi se mogla ponovo vrata? Pa kaže Uzefir, rekao sam u kultu la bel yukser, ne, nego će biti slomljena, razvaljena. Wa hadestuhu anna dhalika al-bab rajulun yuqtalu aw yamut. Pa sam ga obavijestio da je taj čovjek, ta vrata su čovjek koji će biti ubijen ili će umriti. Kaže hadisan laysa bil aghalit. Naveo sam ovo kao hadis, kao priču koja nisu prazni govori. Naravno, ovdje je riječ o tome da Huzeife govori o fitni koja će nastati poslije među muslimanima, a to je sukob među ashabima, odnosno onim munafcima koji se pojavili među ashabima. I da to počinje od momenta kada biva ubijen, a to su ta vrata. Vrata je Omer radijallahu anhu kada biva ubijen na sabah namazu i nakon njega, nakon njegove smrti kada dolazi Osman kao halifa, pa počinje prva fitna sa ubijstvom Osmana i tako dalje, te događaje koji su poznati. Ne govorimo ovdje u ovom hadisu o tim fitnama, ne govorimo o srcima. O srcima, kako će se srca ponašati ljudska, i kako će se odnositi prema fitnama, iskušenjima koje dolaze u životu u dunjalku. Ovdje u hadisu spomenuto, u nastavku je spomenuto šta znači ovo murbaden, kelkuzi, muhađija i tako dalje. Nije bitno da ne spominjemo, tu se misli se na nešto, nešto jako, jako bijelo, šiddetul bejadi fisava, nešto jako bijelo u nečemu jako crno, znači jako izrazito crno, takva srca će biti jako crna, pocrniči. Ovaj hadis navodim na početku govora o večerašnjoj temi, a to su skriveni tajni grijesi. Kaže Ibnul Qayyim rahimahullah, ejma'al arifun billahi. Složni su oni koji su spoznali Allaha, arifun, to je uglavno izraz, sufijski izraz. Misli oni koji imaju znanja, koji imaju spoznaje Allahu Đelešanu. Ene zanubel halavat, da grijesi tajni skriveni, hije aslul intikasat. Da su ti grijesi osnova u promjeni čovjekovog života i praktikovanja vjere. Intikas znači u stvari da čovjek popusti, da se promijeni, da ostavi uputu i da ode u zabludu, da djelimično ili u globalu. Opet ponavljam, kaže Ibn Qayyim, složni su oni koji su spoznali Allaha Đelešanu, da su tajni grijesi osnova promjene čovjeka u praktikovanju vjere. Da se promijeni, da popusti, da odustane od pravog puta, da prohlupa, zglajza, što mi kažemo, i tako dalje. Kada se analizira što je taj čovjek
napustio i okrenuo i skrenuo s pravog puta, osnova su tajni grijesi. Iako nama, mnogima pada na pamet, možda da je logično da budu javni grijesi. Osnova su tajni grijesi. A ovo nam objašnjava i to, kako se može desiti da osoba koja po vanštini ispoljava jako pohvalna djela, praktikuje vjeru, čak bude od onih koji pozivaju na pravi put, koji budu od učenih, od daija, i onda od jedan put se desi, promijeni se. Skrenu, odu, izmijeni svoj život. Kako to objasniti? Kako se to može desiti? Kaže Ibn Kajim ovu stvar. Znači, osnova kod ljudi da živi intikas, a to je da se promijeni u svom životu praktikovanju vjeri. Znači, razlog popuštanja i odlaska u dalalet, djelimično ili potpuno, su tajni grijesi. Pa znači, ko analizira stanje ljudi? Svejedno. Kod omladine, momaka, kod djevojaka, kod starijih, kod mlađih, koji su jedno određeno vrijeme bili u pokornosti Allahu Dželešanu, na hajru velikom. Voljeli su Allahu Dželešanuhu, poštovali poslanika u svome životu, praktikujući vjeru, bili na pokornosti jedno određeno vrijeme, na namazu, sadaki, bilo koje vrsti dobra kojeg su znali, a onda između noći i dana promijeni se stanje, promijeni im se srce, promijeni se njihov nefs, promijeni se njihov ahlak, i onda ih vidimo da su sasvim druge ličnosti. O tome govori Ibn Qayyim. Osnova ove promjene se vraća na tajne grijehe o kojima mi večeras govorimo. Znači, govorimo o toj temi jako opasno, jako krupnoj. U kontekstu toga zanimljiva je stvar da neko ne misli da osoba može tek tako pasti i doživjeti tu promjenu, da se desi neka stvar u njegov životu i on se promijeni. Ne, obično se to taloži, malo pomalo, mic po mic. I onda, kad se to nagomila, kao što došlo baš u tekstu hadisa, tačka po tačka, crnila od grijeha, i onda se doživi ta promjena. To nam pojašnjava i zanimljiv događaj, a to je priča u kojoj se navodi nešto što se desilo između jednog kradljivca i Omera radijallahu anhu dok je bio halifa. A u stvari riječ o tome kada Allah Dželešanuhu osramoti neku osobu, nekog od muslimana, od vjernika, kada ga osramoti javno. Osoba bude u javnosti skrivena od grijeha koji radi, pa onda dođe vrijeme ili mjesto gdje bude osramoćena, gdje se ispolji ono što je ona krila jedno određeno vrijeme. Kada se to desi? Taj događaj, spominju ga u nekoliko različitih oblika te priče, ja ću jedno od njih spomenuti, a i naravno gdje je spomenuta i kako je ocjenjena ta priča. Riječ o tome da su došli sa čovjekom kradljivi koji je ukrao neki imetak pred Omera radijallahu anhu, pa je Omer radijallahu anhu presudio da mu se osjeće ruka, a ruka se inače osjeće u zglobu šake, prvo desna ruka. Pa ovo je jedna verzija te priče, pa je došla njegova majka da se zauzima za nje kod Omera radijallahu anhu i rekla: ja emir el mu'minin, o emire pravovjerni, kaže, hada veledi valisi indi gajruhu, kaže, wa hadihi evvalu marra jef'aluha, kaže, ovo je moje djete, a drugog djeteta nema. Ovo što je uradio, kaže, to je prvi put uradio. Ja'fi anhu, ja emir, oprostim, prijeđim preko toga, o emire pravovjerni. Pa je odgovara Omer, kaže, wallahi, lillahu ekrem minen jehdaha indehu min evvali marra. Allah Dželešanuhu je plemenitiji
od toga da nekog osramoti zbog prvi put što uradi neki grijeh. Pa se okrenuo Omer radijallahu anhu kradljivcu i pitao ga: Eseluke billahi, kem marre sarakta, pitam te u ime Allaha, tako ti Allaha, koliko puta si ukrao do sada? Pa mu odgovara kradljivica, kaže: Wallahi, ja amir al mu'minin, hadihi išrin, tako mi Allaha, ovo, emire, ovo mi je 20. put. Ova priča navodi Ibn Kesir u knjizi Musnedu Faruq. Pa navodi u malo drugačijem rivajetu. Kaže da je Omer radijallahu anhu, da su mu došli sa jednim mladićem za koje je presuđeno da mu se osjeće ruka u šaku zbog krađe. Pa je Omer radijallahu anhu naredio to da se sprovede. Pa je se u ovoj drugoj verziji žalio sam mladić i kaže: Ja vejler, ma se raktu kat kableha. Reago je rekao, kaže: ja nisam, kaže, nikad prije ovoga ukrao. A onda Omer radijallahu anhu odgovara, kaže: Kezebte wa rabbi Umar, ma eslemullahu abden inda awali zembin. Kaže, slagao si, tako mi gospodara Omera, Allah Želešanuhu ne predaje, ne izdaje roba, ne otkriva roba kod prvog grijeha koji uradi. Ibn Kesir kaže da je sened ovog esera, ove predaje, da je, kaže, isnaduhu sahih, da je vjerodostojan. Kaže Ibn Hajar u knjizi Telhis ud Habir, kaže, isnaduhu kavida, njegov lanac prenosilaca jak. A u knjizi drugoj Tihaful Mahara kaže da je mekuf hukmu ref, da je mekuf, da su to riječi Omer radijallahu anhu, da ima propis kao da je rekao poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Odnosno, koje je značenje? Allah Želešanuhu ne osramoti nekog od svojih robova kod prvi put kod radi neki grijeh kojeg tajno krije. Ovo navodim ovdje kao uvod o priči o temi tajnih grijehova ili grijeha. Ako neko ne razumije o čemu govorimo, stvar, kakvim grijesima je to riječ, mi možemo navesti i hadise koji nam, drugi hadise koji nam pojašnjavaju o stvari kakvim grijesima je riječ. Vjerojatno se svi čuli za onaj grijeh, za one hadise u nekoliko rivajeta u kojima je spomenut zinaluk, ali u prenesenom značenju. Poput hadisa mutefekun alihi od Ebu Huriri radijallahu anhu, gdje kaže poslanik sanse: Inna Allahe ketebe ala ibn Adem hadzahu mine zina. Edreke zalike la mehala. Kaže, zaista Allah Želešanu odredio potomcima Adema udio od zinaluka. Kaže, to će ih dostići, ne mogu to izbjeći. Kaže, fe zinal ajn nezar. Zinaluk oka je pogled ono što je haram, pogled u žene. Ozina lisan mantik, a zinaluk jezika je govor, priča. Koja priča? Priča u kojoj muškarac i žena razgovaraju jedni s drugim i u kojima upadaju u grijeh sa tim govorom. Wa nafs tamanna wa tashtahi wal farju yusaddiqu zalika kullahu wa yukadhibu wa yukadhibuhu. Kaže, a nefs, duša, kaže, nada se tome i želi to, čezni za time, a polni organ to potvrdi ili utjera u laž ili negira to. U rivajetu kod Ahmeda je došla, u redosnom rivajetu, isti ovaj hadis, samo što je došlo da je zina ajnej nezar, da je zina aluk, očiju pogled, zina jedein batš, zinaluk ruku je da sa rukama dirne ono što je zabranjeno se dirne. O zinar rižlein meš, a zinaluk nogu, zinaluk nogu je hodanje prema tom haramu kojim ideš da ga uradiš. Kaže, o zina fem al kubul, a zinaluk usana je poljubac. O al kalbu jehvi, o je temena srce, čezne, žudi i nada se tome, ovo je sadiku zalik, i potvrđuje to,
au yukezibuhu al-farj, ili kaže da to negira polni organ. Uglavnom u istom kontekstu. Ovaj hadis govori o tome. Govori o tome da gdje je nazvan u prenesenom značenju zinalu koji je nama jasno kod dan da je zabranjen, da je od velikih griha, ali do zinaluka, do čina intimnog odnosa, polnog odnosa, ima dosta stvari koje se odradi, koji su harami, iako spadaju mali grihe, ali su harami. Čovjek je griješan zbog njih. I nije slučajno zato došlo u Kur'anskom ajetu suri Nur. 31. Kul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Reci mu'minima neka obori za muškarce, neka obori svoje poglede. Neka obori svoje poglede onog što je zabranjeno da gledaju. Wa yahfadu furujahum, neka čuvaju svoje polne organe. I u nastavku wala yubdina za žene. Zinete one ila ma zahara minha, i ne pokazuju svoje ukrase osim ono što je onako spoljašnje i tako dalje. I na kraju Allah dželešanu kaže o tubu, to kraju ajeta o tubu ila lahi džamija. Pokajte se svi Allahu dželešanu. Ejuhel mu'minun, o mu'mine, ne govori griješnici, kafir, vi se pokajte. Ne, mu'mini, pokajte se svi Allahu dželešanu, la'allekum tuflihun, da biste uspjeli. Ovaj hadis nam govori o tome. O tim vrstama skrivenih tajnih grijeha. Mislimo ovdje na grijehe koji obično ljudi rade, a da drugi ne znaju. Odnosno, poznata je ova kao neka izreka ili kao neka mudrost, jer svako od nas kao ima neki svoj skriveni grijeh. Znači, svako ima nešto što krije od drugih da znaju, a on to radi, a zna da to nije u redu. To čak ova izreka, ova rečenica je prisutna i oni koji nisu muslimani, koji se drže islama. Kao svako ima neku devijaciju, svako ima neko svoje skretanje, za koje ne volio da saznaju ljudi u javnost. O kojim grijesima ovdje riječ? Poput toga, recimo, neki od nas, govorim o muslimana, mu'mina, koji vanštino ispoljavaju islam među ljudima i znamo se međusobno po fadlu i po slijeđenju ispravnog tumačenja islama, po sunnetu i tako dalje. Neko manji, neko viši. A onda tajno u svom tajnom životu kad se osami, on sam ili sa svojim užim dijelom porodice, onda gledaju nekakve filmove, serije u kojima harama, Allah i najbolje zna. Ili on nasamo ili ona gleda pornografiju, porniče, neke slične stvari. Što ogavno i odurno. Ali mahana, nedostatak, strast, skriveni grijeh. Neko treći, kad mu dođe situacija, sluša malo muziku. Pa ono, kada se malo prisjetim džahilijeta. Četvrti, ne može odolit, a da ne gleda profile žena. Ako s kim kontaktira, preko Facebooka, preko poruka. Niko ga ne vidi, niko ne zna. Pregleda, vidi. Peti, šesti, aškovanje sa sestrama preko mreža raznorazni, udati, odnosno oženjeni sa udatim ženama i obrnuto. I onda kad se uvali u taj belaj, ono kao, ne mogu se izvući od toga. Tajni grijeh, niko ne zna. Što je tajnije, više ih šeitan navraća na to, da ustrajavaju, da se ne mogu toga kloniti i čuvaju to da niko ne sazna i tako dalje. A imamo ovih, da ne kažem samo ovim nekim našim rodovima, oni koji praktikuju islam, imamo ovi drugi ljudi koji se u javnosti, među ljudima, boje kritike ljudi, stide se ljudi da je vidi, da recimo da on za Ramazane posti. I kada među ljudima, on kaže posti, tako, kod odoje kod će najde se, tamo zatvori prozor, najde se, kaže, Allah zna naše stanje. Aja. Ili neko drugi, jel, za namazi to pita, kao ja klanjam redom, sad nešto, nisam čist, prljav sam, ne mogu sad klanjati, ali klanjati, poštujem ja to. I tako. Znači, ljudi na razno razne načine imaju svoje te neke stvari koje znaju da nije u redu, da je mahana i tako dalje, i kriju te grijehe koje se u stvari, jel, nazivaju kao da su tajni skriveni grijesi. Znači, govorimo o tim grijesima. Znači, govorimo o grijesima
oni uglavnom, znači mnogi danas zbog ovih savremenih sprava, internet je tome, uglavnom najčešće se upada u grijehe tog tipa, onog gledanja nekakvih zabranjenih stvari, kontakta sa osoba s kojima nije dozvoljno kontaktirati, komunikacija pod nekakvim raznoraznim nikovima, linkovima i tako dalje, kontakt sa ljudima, sa ženama, sa suprotnim spolovima i tako dalje. Troši se na tome ogromno vrijeme, upada se u raznorazne grijehe i postane to navika kao to što se naziva skriveni grijeh. I to je jako rašireno. Znači, dovoljno je primjer toga da to nije baš toliko bezlazna stvar, da tu upadaju samo ljudi slabići, nego upada, vi znate ono poznato, onaj na naslov koji je bio na onoj stranici Numešćini, ono, bilo da je onaj, ja bilo ono, ušla sam kao dajka, izašla sam kao ljubavnica. Ušla u dajka kao da drži davu nekom, vjerojatno nekim muškarcima, izašla kao ljubavnica, završila jel, kao ljubavnica na kraju tog puta. Jer se upustila na klizav teren u kontakt sa ljudima, od muškarcima, suprotnim spolom i tako dalje. Znači, govorimo o toj temi, o skrivenim grijesima. Mi imamo jedan problem ovdje u ovoj temi, a to je da imamo poznati hadis od Feubana radijallahu anhu koji bilježi Ibn Mađe u svome sunenu, koji je ocijenjen od mnogim hadisa vjerodostojnim. Od Šeha Albanija, Šuaib Arnauta i mnogi drugi, da ne spominjemo od prvih učenjaka. U tom hadisu je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao la'alamanna aqwamen min ummeti. Kaže, ja sigurno znam ljude iz moga umeta. Ja tu na jomen qiyameti bi hasenatin emthali džibali tuhameti bida. Kaže, znam ljude iz moga umeta koji će doći na sudnjem danu sa dobrim dijelima. Sa dobrim dijelima koji su poput brda tihame, to je poznato brdo, jel, kod između Mekke i Medine. Bijela brdo, ogromno, veliko brdo. Znači, velika dobra dijela imaju. Fejeđaluhallahu azza wa jalla haba'a manthura, pa će Allah dželešanu ta njihova djela pretvoriti u razbacanu prašinu. Pa kaže, kale Thauban, ja Rasulallah, sifhum lena, o Allahu poslaniće, opiši nam te ljude. Ko su ti ljudi? Koji ljudi mogu doći sa dobrim djelima, a na sudnji dan budu pretvorena u razbacanu prašinu? Kaže, zašto pita u Thebanu, nastavku nastavlja, kaže, ella straha, jallihim lena, ella nekune minhum, wa nahlu nadalim. Opiši njih kako izgledaju, koja im je osobina, da ne bi mi bili od njih, a da ne znamo to. Pa je poslanik sam odgovorio, ema innehum ihvanukum, wa min džildetikum. Kaže, oni su vaša braća i od vaše kože, vašeg porijekla. O jehudune mine leil. I kaže, uzimaju od noći, odnosno klanjaju noću. Ovdje se prvo najbliži znači klanjaju noćni namaz, znači imaju dobrovoljni noćni namaz. Kema tehudune, kao što i vi noć klanjate. Vala kinnehum akvam. Međutim, oni su ljudi, skupina. Ida halev bime harim illahi tehekuha. Kaže, kada se osami sa Allahovim zabranama, oskrnavi, pređu i prekrše ih. Ovaj hadis ukazuje i sa njim se dokazuje govor o opasnosti skrivenih grijeha. Međutim, on je problem. Ovaj hadis je problem sa koje strane? Zato što imamo druge hadise u kojima je došlo da je opasnost za one koji čine javne grijehe, a oni koji čine tajno grijehe, da će Allah dželešanu prići preko tih grijeha. Kao što je hadis poznat u Tefeku na lihu od Ebu Hurajre radijallahu anhu, u kojem kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kul ummeti mu'afa, svima u mome umetu bit će oprošteno. Ila muđahirin, osim onima koji javno čine grijehe. Kaže, vojnil minel muđahereti en jamele ređulu bile ili amelen. A kaže, od javnog griješenja da čovjek noću uradi određeno djelo, misli se grije neki.
thumma yusbihu wa kad satarahu Allahu alayhi. I zatim osvane Allahu sakriju taj grijeh. Ne zna se javno. Fa yaqulu ja fulan amiltu bariha kada wa kada. Pa kaže obavještava svog rana prijatelja, kaže ja sam sinoć uradio to i to. Spominje taj grijeh koji radio. Wa kad bate yasturuhu rabbuhu. A kaže proveo noć Allahu sakrimo taj grijeh. Wa yusbihu yakshifu sirra Allahi alayhi. Pa kaže osvani i otkrije Allahovu tajnu koju Allah samo zna, šta on radi. Također u drugom hadisu slično značenje došlo. A to je onaj poznati hadis Mutefekun Alihi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao inna Allaha yudnil mu'mine wa yada'u alayhi kanafahu wa yasturuhu. Na sunnji dan šta će biti? Kaže zaista Allah dželešanu približi svog mu'mina i kaže stavi svoj kenef, a to svoj rahmet na njega, spusti svoj rahmet na njega u jasuru i sakrije ono što je radio od loših djela. Fa yaqulu ta'rifu dhanba kadha ta'rifu dhanba kadha. Pa ga upita Allah dželešanu znaš li taj grijeh koji si radio, znaš li taj grijeh koji si radio? Pa mu ono govori naam ej rab. Kaže hatta idha qarrarahu, kaže on prizna, kaže znam gospodaru, radio sam te grijehe. Kaže, pa kada potvrdi te grijehe, fa idha qarrarahu bi dhunubihi, kada čanu, znači izvuče od nje potvrdu da je radio te grijehe, kaže, ra'a fi nefsihi ennehu helek, i kada ta osoba pomisli da gotovo, znači, Allah čanu zna te grijehe, radio, priznao je te grijehe, znači nema se on čemu nadat, propašće. Kale se tertuha alike fi dunja, kaže Allah čanu njemu, sakrio sam ti te grijehe na dunjaluku. Uana aghfiruha laka al-yawm, ayati opraštam danas. Fa yu'ta kitabe hasanati, pa mu budu data knjiga za njegova dobra djela. Ima još nastavka, ali sad nas interesuje ovdje, da Allah dželešanuhu oprašta grijehe onog koji tajno čini i Allah ih sakrio, oni činio tajno, nisu obznanjeni i na sudnji dan Allah dželešanuhu oprašta. A ovdje u hadisu, u hadisu kod Seubana imamo da onaj koji radi te kako došlo u hadisu, ljudi kaže idha halav bimeharim illahi intehakuva, ljudi koji se osami sa Allahovim zabranama, sa haramima, oni prekrši te zabrane, učini te harame. I razumije se iz toga da ljudi nasamo jedno značenja, da nasamo čini te grijehe, ali šta je pojenta? Na početku hadisa kaže da će ljudi doći sa dobrim dijelima koje javno čini, a onda Allah dželešanu će ta djela njima uništiti, poništiti, kao da i nisu radili. To je oprično ovom hadisu ovam. Oprično ova dva hadisa koja su spomenuli. Logično je da im se pređe preko riha i da im bude oprošteno. I zbog toga imamo razilaženje oko učenjaka oko toga kako se tretira ovaj hadis i kako se on tumači, da li se uopšte prihvata. Većina učenjaka na tome da se on prihvata i da ima značenje koje je prihvatljivo. A na kraju krajeva, ova tema znači skriveni griha, ona je potvrđena i u ajetima. Spomenuo sam ta dva ajeta na početku, na uvodu predavanja. Znači, tema skriveni griha je potvrđena. Prije toga sam da nas napominim, a to je da inače stiče griha, gdje se dijeli učenjaci, dijeli grijehe na velike grijehe i male grijehe, takozvani kebair i sagair. I spomenuti su, znači kebair su spomenuti u kuranskim ajetima, s tim riječim kebair i u hadisma su spomenuti. Uglavnom, ta podjela je poznata, većina učenjaka na tome da se grijesi dijeli na velike i male, u smislu težine tih grijeha. Ja sam ovdje napisao na ovoj tabu, zato gledam nju. Znači, većina učenjaka na tome da se dijeli na velike i male, jer su tako spomenuti u šerijatskim tekstovima. Razlika među njima, znači obe vrste su veliki grijesi, obe vrste su grijesi koje je haram činiti. Znači, veliki i mali grijesi su harami, a ne mekruhi. Znači, nemoj da neko spaja, ako je nešto se naziva malim grijehom, da je to mekruh i da nema smetnje se uradi. Mali grijeh je također haram, samo raš način kako se otklanja mali grijeh, za razliku od velikog grijeha. Za velike grijehe je potrebno povećanje učenjaka teuba da se učini da bi otklonjen taj grijeh, oprošten, a za male grijehe njih male grijesi bivaju oprošteni sa dobrim dijelima koji radimo, da maza, posta, sadake i ostalo kako došlo u hadisma pojašnjeno. Što se tiče velikih grijeha,
Samo da napomenim, znači veliki grijesi, većina učenjaka na stavu, veliki grijesi su svi oni grijesi u kojima je došla neka prijetnja u šerijskim tekstovima za taj grijeh koji se čini, prijetnja uopćeno ili prijetnja džehennemom ili Allahovom sržbom ili prokletstvom, da je spomenuto da je prokleta ta osoba koja to radi, da se Allah rasrdio ko radi to i to djelo, da će ući u džehennem ko radi to i to djelo, ili da mu se prijeti nekom drugom prijetnjom, ili da je za taj grijeh ima šerijetska kazna na dunjalku. Uglavnom tih 5-6 stvari ili 4-5 stvari učenjaci navode da su, sve što potpada po te grijehe, to su veliki grijesi. Neki učenjaci su, znači, pobrojali te grijehe. Uglavnom imam Zehebi u knjizi Kitab al-Kebair je naveo 70 grijeha, koje, veliki grijeha koji je nastojao da navede argumente iz Kur'ana i Sunneta za njih. Drugi učenjaci imaju drugo mišljenje i tako dalje, koliki je broj tih grijeha. Mali grijesi, za razliku od velikih, su ti, znači, u kojima nije došla za te grije, došlo da su zabranjeni, došlo u šerijskom tekstu da je zabranjeno raditi, međutim nije došlo da se prijeti džehennemom ili sržbom ili prokletstvom ili da ima šerijska kazna na njih na dunjalku. Ali su grijesi, ne mekruhi, nego grijesi, harami. Te mali grijesi, znači ja navodim ovdje primjeri malih grijeha, su recimo gledanje u žene koje u zabranju gledanje žena, da se dodirne žena, da se poljubi žena, brijanje brade je mali grijeh, osamljivanje sa ženom je mali grijeh. Zato što sve ove grijehe, došla je zabrana, ali nije došlo da ima šerijac, da ima prijetnja za njih džehennemom, vatrom, srdžbom, prokletstvom ili da ima šerijska kazna dunjalku. Ustrajavanje na malim grijesima, kad je osoba ponavlja, to prelazi u veliki grijeh. To je tema za sebe, sam navodi na nas uvedenu temu. A što se tiče velikih grijeha, sam naveo tam primjere. Ima velike grijehe u dijelima i u riječima. Od velikih grijeha u dijelima, to je krađa, alkohol, zinaluk, ostavljanje namaza, kamata, ostavljanje posta, ubijstvo, nedavanje zakata i tako dalje. A u riječima laganje, lažno zaklinjanje, lažno svjedočenje, gibet, nemimet, naricanje, vrijeđanje, sahaba i tako dalje. Znači, to su neke vrste. Takvih grijeha naveo je imam Zehebi 70 u svojoj knjizi Al-Kebair, Kitab al-Kebair, ja mislim da je ona kod nas prevedena. A što se tiče druge podjele, znači ovo je podjela shodno težini grijeha, a druga podjela, to je ova podjela koju mi večeras govorimo o njoj, a to su javni i tajni grijesi. Javni grijesi, a to je ono što spomenuti u hadisu Ebu Hurere ovdje, da je svima u mome umetu oprašeno osim onima koji čine javno grijehe. Javno grijehe, znači čine javni harame. Od spomenuti koje smo spomenuli. Svejedno bili, znači, oni od velikih i od malih grijeha. To su, a tajni su one koje osoba radi u tajnosti, nastoji da niko ne zna za te grijehe. A to je spomenuto u hadisu Theubana i spomenuto je u kuranskim ajetima. I o njima ćemo sada govoriti, pričamo, znači nema tu tema, ova nije toliko velika, opširna, ali bitna je stvar, ovdje naglasim, navedemo stvari sa kojima kako da se čovjek čuva i izvuče iz kanđi skrivenih grijeha. Što se tiče skrivenih grijeha, znači imamo kuranski ajet u kojem uzvišeni kaže jestahfune mine nasi, wala jestahfune mine Allah, wahuva ma'hum. Idi ubejitune mala jarda min kao. Kaže, jesta hud menas. Oni se, kaže, skrivaju od ljudi kad rade grijehe. Znači, skrivaju od ljudi. Ola jesta hud menas. A ne skrivaju se od Allaha. Nastoje da se sakriju od Allaha. Naravno, ne može ni sakriju od Allaha. Ali nije ni stalo da se sakriju od Allaha. Ali od ljudi se skrivaju. Wahuwa ma'hum. A on je sa njima, kaže. Allah čanu sa nama. Svojim znanjima, ne svojim bićem. Idi ubejitune mala jarda min kao. Kaže izbejtun, kada rade noću, ono mala jedna, znači izgovaraju riječi sa kojima Allah šanu nije zadovoljan. Ovdje je riječ o munaficima, naravno. I skriveni grijesi i jest vrsta munafikluka. U tom jest poenta. Skriveni grijesi i jest vrsta munafikluka. Sa koje strane? Vrsta munafikluka onog čega se bojali mnogi ashabi. A to je da ti javno među ljudima ispoljavaš praktikovanje vjeri, ili ti znam da si na sunnetu, da voliš vjeru, da se ljutiš zbog narušavanja, kršenja Allahovih granica i tako dalje, a onda kad odeš tam se osamiš samo, na samo, onda upadaš u ovaj haram, u onaj haram, da niko živ ne zna i ustrajavaš na tome ili tako dalje, razno stanje, može biti oni koji čini skriveni grijeh. Znači, to je munafikluk. Munafikluk u dijelima. Znači, javno se predstavljaš ljudima da si ti, ne daj Bože da ti pred ljudima uradiš, da ljudi otkriju da ti to radiš, ali tajno, kad se osamiš na samom, čim ode neko, nema niko, ti sam, onda hajmo,
u ovaj ili onaj grijeh. I to je jako prisutno, jako raširno. I to je bolest. Znači, ta stvar koja se dešava, ona je belaj, iskušenje, mered, bolest u srcu. Ona se mora liječiti. Protiv nje osoba se mora boriti. U drugom kuranskom ajetu, Ela innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhum. Kaže, oni okreću svoja prsa, odnosno nastoje da sakriju svoja prsa, liyastakhfu minhu, da bi se sakrili od Allaha dželešanu. Kaže, Ela hine yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wama yu'linun. Kaže, zar oni ne znaju da kada se umotaju u svoju odjeću, u svoju posteljinu, Allah dželšanuhu zna šta skrivaju, znači ono što skrivaju i ono što javno čine. Innehu alimu bidati sudur. Allah dželšanuhu zna šta je u ljudskim prsima. Zna naše misli. Kad kažem u ljudskim prsima, zna naše misli, šta mislimo, o čemu razmišljamo. Ovaj ajet govori također, znači govori o toj osobini da ljudi imaju, znači, tu devijaciju da javno među ljudima nastoji ispoljiti valjanost, dobrotu, ljubomoru na vjeru, praktikovanje vjeri. A onda nasamo, znači, krši Allahove granice kao da i Allah Želšanu ne vidi. I tu je ta opasnost. Opasnost skrivenih grijeha dolazi sa te strane da ti omalovažavaš Allaha Želšanu. Znači, tebi uopće nije bitno. Ne stidi se Allah Želšanu. Nije ti znaš dobro Allah Želešanu, sve zna i sve vidi. Ne možeš mu se sakriti, a to radiš. I odatle dolazi težina ovih grijeha. I odatle je jedno tumačenje ovog hadisa koji će se vratiti od Seubana, kako ga shvatiti. Što će nekom biti uništeni grijesi zbog toga kada on čini, kada se osami sa Allahovim zabranama da ih prekrši. Što će biti uništena sva djela? Djela se sva uništavaju, samo ono koji umru na kufru. Na munafikluku. Znači, ova osobina, ovaj prekršaj koji ljudi postoji u praksi. Tahšaunahum fellahu ahaku an tahšauhu in kuntum mu'minin. Allah će on zato kaže. Za mnoge ljude koji se stide ljudi, stide se da neko drugi vidi da on nešto radi što nije u redu, a Allah se ne stidi. I ne boji se Allah dželešanu. Jer da se boji, ne bi to uradio. Tahšaunahu, zar se bojite njih, a Allah je preči da se njega bojite. In kuntum mu'min, ako se pravi vjernici. Ako ste pravi vrijednici, znači treba se bojati Allah dželešanu, a ne da se bojite ljudi. Znači, ova devijacija, ovaj problem, ova bolest, neki ljudi su time iskušani i ne mogu se izvući iz toga. Ne mogu se izvući iz toga, znači postanimo bela u životu i neko reći, pa dobro, eto, nije to toliko problem, jel, doći na sudnji dan, Allah dželešanu sakriju ta grijeh na dunjalu, ako doći na sudnji dan, bit ćemo oprošteni grijesi. Ko ti garantuje? Vratimo se ono što kaže Ibn Qayyim na početku. Osnova da se čovjek, da se promijeni u svome praktikovanju vjeri javnom, osnovna problema se vraća što je tajno imao neke devijacije skretanja. Može i razumijevanju vjeri, a može i određenim grijesima. Pa se to malo pomalo nagomilalo i odjedan put pukao, promijenio se. Nama odjedan put vanštino, a u stvari nije odjedan put, nego se to nataložilo kod njega. A mi dobro znamo, pazite, toliko je šerijetski tekst koji kazuju da Allah šanu sve zna što radimo. Ja lemu ha inetel ajun. Allah šanu zna, znači ono oko koje iznevjeri, koje tajno gleda ono što ne smije gleda, kada vidi da niko ne gleda, on pogleda ono što treba da pogleda. Uoma tuhfi sudur, i ono što je sakriveno tvojim prsima, što neki ate misa u koju ustrajavaš i razmišljaš o njoj i tajiš, Allah šanu sve to zna. Zna tvoje oko, znači izdajničko koje izda tebe kao vlasnika tvoga oko, izda te i gleda ono što ne treba da gleda. Allah dželešanu zna što u tvojim mislima, što ti kolaš, prolazi znači, kroz glavu, kroz srce tvoje. I onda ti dođeš, osamiš na samo i radiš određeni grijeh. To je jako opasna stvar. Elem ja'lem enne Allahe jara. Zar on ne zna da Allah dželešanu vidi? Allah dželešanu te vidi. Ne možeš se sakriti Allah dželešanu. Koliko god se trudio da se sakriš, ne možeš se sakriti od Allaha dželešanu. I zbog toga je, znači, opasnost tajnih grijeha, znači, dolazi sa te strane. Dolazi opasnost grijeha. Imamo
izreku od Bilala ibn Sada koji kaže la tekun lillahi velija fil alanije wa aduvahu fi sir. Kaže, nemoj biti Allahu miljenik u javnosti gdje se pokazuješ da si sljedbenik vjeri, da si na pravom putu, da cijeniš i poštuješ, ako treba poginčeš za principe, ideale. Kaže, wa aduvuhu fi sir, a njegov neprijatelj u tajnosti. Kakav neprijatelj? Pa kršiš njegove granice. Kao da nema laži ili šanu neuzubila. Tako se ponašaš. A to u stvari ovdje ćemo riječi. Tehavuni fi ta'zimin lahi. Znači, slaba ti je ta tačka, to je veličanje i poštovanje Allaha dželešanu. Znači, poštuješ ljude, stalo ti je do javnosti, stalo ti je do stvarnosti, a što se tiče Allaha dželešanu, sa njim nemaš problema. Radi što hoćeš, boli te briga. Kaži ibn Abbas, radijallahu anhuma, ja'lem enne haufeke, vatirabe kalbike, indema tuharriku rihu sitre babik, adamu mine zembe. Kaže Abdullah ibn Abbas, znaj da je tvoj strah i tvoja uznemirenost tvoga srca, kada vjetar pomjeri zastor na tvojim vratima, da je to veći problem, veći grijeh od tvog grijeha koji radiš. O čemu on govori? Govori o osobi koja radi tajno neki grijeh. I onda, ako bi neko eventualno pokucao, ušao, zalilalo se nešto gdje mogu neko da uđe, da ga ufati u tom grijehu, on se toga boji, straha. Odmah uznemiri se, straha, srce mu strepti i tako dalje. Ako se pojavi ta stvar mu je, kaže, gora od tog grijeha koji radi. Što? Pa još se boji on ljudi, boji se ljudi da mu otkriju to što rade, ne boji se Allaha dželešanu, znači. Allah dželešanu vidi, zna da ga vidi, naravno tog momenta ne razmišlja o tome. Znači, njegovo srce, znači, prazno od straha od Allaha dželešanu. Znači, uopće ne osjeća prisustvo Allaha dželešanu. Ne da pridaje važnost Allahu dželešanu. Kao da je smetno sa uma da ga Allah dželešanu vidi. Da Allah dželešanu zna šta radi. I taj problem, znači, da se on boji, više se boji da neko ne pokusuje da uđe, više ga toga straha i srce mu strepti, nego što ga Allah dželešanu vidi i jasno zna šta radi. Kaže Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu. Kaže iza salejte mame nas wa ahsant. Kaže fasali bi misliha haythu la yarake ahad. Wa illa faqad ja'alta Allah ahwana nazirina ilayk. Kaže kada kanaš među ljudima, pa onda uljepšaš namaz. Pa sve sunete ispunjavaš, pa se zadržiš. Pa mrdaj prstom, pa zakofrči nogu, pa tamo sve. Zavisi gdje klanjaš. Ako odeš u džamiju gdje su ovi koji ne vole tu, skloniš to od toga. Jer ljudi ne voli. Kaže, fasalli bi misliha hajthu la yarake ahad. Klanjaj, kaže, isto tako, ko što klanjaš među ljudima, ljepšaš namaz, klanjaj isti takav namaz kad si sam. Oduži, ostani dugo na seždi, nasu da budeš prisutan u namazu. Znači, klanja isti namaz koji se potrudio da kad sebe uhvatiš, da uljepšavaš namaz zbog ljudi, nastoji taj isti takav namaz da ga klanjaš kad si na sam. Što? Kaže, vajla, ako to ne uradiš tako, kaže, fekad dže'alte lahe ehvena nazirine lig. Ako to ne uradiš, kaže, učinio si Allaha dželešanu najnebitnijim, najnižim od onih koji gledaju tebe. Znači, nije ti stalo kako te Allaha dželešanu gleda, nego šta će ljudi, kako će oni vidjeti. A što tiče Allaha, znači kad klanjaš ovamo sam za sebe, sfušeriš ona dva rekata, preletiš i na brzinu. I sjetiš se onog hadisa, ima, kaže, onaj dokaz da je poslanik klanio, kaže, kafu salam, nisam vidjela da je poslanik klanio, da je neko klanio tako kratko namaz od poslanika sam. I onda sjetiš tog dokaza i držiš se njega na samo. Ovo ovdje što govorimo, ovdje, Abdullah Mesud je ovo rekao iz razloga da se čovjek odgaja. Što da to uradiš? Pa odgoj sebe. Ako se uhvati u nečemu što nije u redu, haj se odgoj ovamo. Znači, odgoj se u poštovanju i veličanju Allaha dželešanu. U tome je poenta. Znači, odgaj sebe, ne dozvoli sebi, znači, da ustrajavaš na tome. I ako napraviš prekršaj, ne dozvoli sebi da ustrajavaš na tome. Malo prije smo spomenuli, znači, da imamo hadis, ovaj hadis u kojem je došlo od Ebu Hurajre mutefekun alejhi, da će svima biti oprošteno osim onima koji javno čini grijehe.
Taj hadis, njega ćemo posebno mora spomenuti, ili kako njega pomiriti, i ovaj drugi hadis mutefekun alejh, na sudnji dan, što će biti da će Allah prići preko grijeha onima koji su tajnu skriveno radili, da napravimo spoj sa hadisom od Theubana, u kojem je došla velika strašna prijetnja da će mnogi ljudi doći na sudnjem danu sa velikim djelima poput brda, a onda Allah pretvori ta djela u prašinu. Iz kojeg razloga? Zato što kada se osami sa Allahovim, opet ponavljam tekst hadisa, i da hala bime harimila, kad se osami sa Allahovim zabranama, prekršite i zabrane. Na početku smo spomenuli onu bitnu stvar koju spominje Ibn Qayyim. Kaže, eđma'al arifun. Složni su oni, arifun je bilaj, oni koji su spoznali Allaha Đelešanu. U to ulazi pobožnjaci, ulazi učenjaci. Kaže da je ene dhunubel halevat, grijesi tajni, skriveni, je asl intikasat. One su osnova da se neko promijeni. Da neko odi u fitno. Nakon hajra u kojem je bio. Ovo govorim iz kojeg razloga? Iz razloga, iako mi kao vjernici znamo o šerijetske tekstu kojima je došlo da Alešanu zna dobro šta radimo. I znamo vrijednost toga da i u gajbu i kada smo sami da radimo, činimo dobra djela. U praksi se dešava da upadnemo u ovu bolest. I čak je to postalo kao nešto, kao nešto normalno. Pa kao to su oni, skrivene grijehe. Svako ima neke svoje skrivene grijehe i čera i dalje. Kao da je to normalno, kao da je to red. Opasnost leži u tome da možeš zbog toga, da možeš upropast svoj vjer totalno. Dovoljno ti je musibet da promijeniš shvatanje vjeri. Najveći musibet, svi musibet koji može čovjek desiti u pitanju vjeri, da promijeni shvatanje vjeri, tumačenje vjeri. Jedno vrijeme bude i na jednom tumačenju, a onda se promijeni na drugo tumačenje. I opet s vremenom će možda na treći tumačenje i tako dalje. Shodno okolnostima, sredini, tako da. Ima objašnjenje za to, ima za to argumenti i sve ostalo. Naravno, neko će reći, pa dobro, jasno je da postoje skriveni grijesi, jasno je da su one opasnost, iz koje strane su opasnost, i ajeti i hadisi ukazuju na to, ulema je govorila o tome, to je vrsta munafikluka, to je, nema sumnje da je to djelo munafikluka, da ljudima se pokazuješ jedno, u tajnosti radiš drugo, znači u tajnosti radiš grijeha, a u javnosti se predstavljaš kao veliki dobri čovjek koji voli islam, voli šerijat, slijedi šerijat i tako dalje, a u tajnosti čim dođeš u priliku, ti kršiš Allahove granice. Kako se toga riješiti? O tome su učenjaci govorili. Pa čak su naveli dosta načina, dosta razloga, esbaba, dosta, znači, ti metoda sa kojima čovjek treba nastaviti da riješi ovaj problem. Prva najbitnija stvar, kako da se čovjek riješi, oslobodi iz tajnih griha, je u stvari da preispita svoje poštovanje Allaha Đelešanu. Vama kaderullahe haqqa kadrihi. Vel ardu džemijan kabdatuhu jevmel kijame. Oni nisu veličali, nisu poštovali Allaha onako kako njemu dolikuje. Ko? Mušici? Kafir? Oni ne veličaju Allaha Đelešanuhu haka kadri. Ono, onaj kadr, ono veličini, stepen koji zaslužuje Allah da se veliča. U Al-Ardu džamijan kabdatu jevnika. A zemlja će, sva zemlja će biti u njegovoj kabda, u njegovoj šaci na sudnjem danu. Osamavatu matvijatu bini. A bit će, kaže, nebesa u njegovoj desnici smotana. Subhanu wa ta'ala amma yushrikun. Allah je čist i uzvišen od onog šta mu oni pripisuju. Znači, a naravno, sad ovdje možemo mnoštvo argumenta spomenuti u tom kontekstu, da vjernik, da je od imana, od toga da veliča Allaha Đelešanu. Kao gospodara, kao stvoritelja, kao tvorca, zbog njegovih velikih osobina, zbog čega i jest gospodar. Čovjek toga mora biti svjestan, mora to obnavati. A to se obnavlja na najljepši način, najbolji načine da iščitavamo Allahova imena i svojstva. Svako svojstvo i ime od Allaha Đelešanu govori o njegovoj veličini. I to čovjeku, znači stvara sliku pravu veličine Allaha Đelešanu. I onda ne može tek tako lahko da upada u grijehe. Ako zna veličinu Allaha Đelešanu.
I zbog te veličine je normalno, prirodno da ga poštuje, da ga cijeni. Druga stvar da se država puno, a to je da je osoba svjesna da je Allah Želešanu, da je sve pod Allahom kontrolom. Allah Želešanu sve vidi. Allah Želešanu sve zna. Allah Želešanu prisutan svojim znanjem u svemu što se događa. Ne možeš se osamiti od Allaha Želešanu. Ne možeš pobjeći od Allaha Želešanu. Čovjek ako ima to na umu, inna Allahe la jahfa alejhi şey'un fil ardi wala fis sama. Od Allaha Želešanu nije ništa skriveno, ni na nebesima, ni na zemlji. Ništa se ne može skriti od njega. Sve što se događa, sve što se dešava. Pa kućeš dalje, Allah Želešanu zna tvoje misli. Zna tvoje misli, što je u tvojoj glavi, što ti prođe misao kroz Allah Želešanu to zna. To je, čovjek samo da kao uzme to u obzir, znači onda dalje ne treba ići. I ako Allah Želešanu zna tvoje misli, šta hoćeš, šta namjeravaš, skrivene, one koje ne bi nikom izjavio, iznio, znači to te automatski treba vratiti na to kako možeš kad se osamiš da upadaš u grijeh koji, za koji znaš da je grijeh. Treća stvar, a to je da znamo da ćemo doći na sudnji dan. Na sudnji dan ćemo doći i bit ćemo pitani za sva djela koja smo radili. Vi znate ono poznati hadis mutefekanu, ma minkum min ehad illa se yukellimuhu Allahu yawm al-qiyamah. Nema nikog od vas, Allah Želešanu neće razgovarati sa njim na sudnjem danu. Lejse bejnehu wa bejne Allahi turđuman. Između njega Allah Želešanu neće biti prevodioca. Znači, neće biti prevodioca. Femeni se ta minkum en jeteqi en nare walau bi šiqi tamratin. Pa kaže, onako od vas, ko može da se boji Allah Želešanu, boji znači njegove kazni. Kaže, pa makar sa pola hurme, sa pola datuli, neka to učini. Ili kao što došlo u kuranskom ajetu, jome hum bari zune la jahfa ale lahi minhum še'un, limen il mulku lijom, lillahi l'vahid il kahar. Kaže, na dan kada će biti ljudi proživljeni. Kaže, la jahfa ale lahi minhum še'un, Allah će neće biti ništa skriveno od njih, sve što su radili. Limen il mulku jom, kome pripada toga dana, kome će pripadati vlast? Allahu Želešanu jednom, jedinom koji ima moć i vlast. El jome tuđza kullu nefsin bima kesebet, la zulme jom. Kaže, danas će biti nagrađena ili kažnjena svaki nefs, svaka osoba, shodno kako je zaradila. Nema zuluma, nema nepravde danas. Inna Allahe seriu al-hisab, Allah Želešanu brzo svodi račun. Onda dalje, kada znamo, znači sljedeća stvar, koji pomažu u tome da osoba se kloni tajnih skrivenih grijeha, a to je da čovjek zna kakva, da je ibret u završnici, u husni ili sul hatime. Ako ti je lijep završetak na dunjalku ili loš završetak na dunjalku, to je ono znači što ti govori kako ćeš ti, čemu će se nadati na ahiretu. Mi znamo te hadise. Ine labdele jamelu amele ehli nar, vo innehu min ehli džene. Znate onaj hadis mutefekun alejhi. Kaže, zaista čovjek raditi dijela od stanovnika vatri i kaže, vo innehu min ehli džene, vo jamelu ehli dženeti, vo innehu min ehli na, i kaže, čovječe kaže, raditi dijela od stanovnika dženeta, a on je od stanovnika vatri. A ovo prijedno također, znači osoba koja će raditi djela stanovnika vatre, on je od dženetlija. I u došlo tekstu od innemel amalu bil havatim. Zaista se djela, zaista se gledaju djela po završetku, kako završiš. Ovo je ono odgovor na ono pitanje, što kada čujemo ovaj hadis, kako može neko da radi dugo vremena, određen period, radi vanštino dobra djela? Po tekstu hadisa. A kaže, a on je od džehennemlija, pa će se promijeniti pred smrt i radice djela stanovnika džehennema i ući u džehennem. Kako se to može desiti? Ili obrnuto. Period u životu će raditi loša djela. I onda će se desiti promjena, pa će onda, kaže, raditi radice djela, znači stanovnika džehennema, pa će onda desiti promjena kod njeg, pa će početi raditi dobra djela i završiti, tako će umjeti i ući u džennet. Kako se to može desiti? O čemu se tu radi? Kaže Ibn Ređeb u svojoj knjizi Džamil Umel Hikem, kaže, hatime tu su tekunu bi sebe bi desisetin batinetin bejne l'abdi v'rabbihi.
kaže, loš završetak koji se desi osobi na dunjalku da završi sa lošim završetkom, kaže, to je zbog razloga desisetin batine. Zbog neke skrivene mahane, nedostatka, grijeha, nečeg ogavnog, ružnog, skrivenog što ima u sebi, koje je između njega i Allaha Đelešanu. Pa ga to na kraju odvede da završi kako je završio. Iako nama vašinom izgleda nešto sasvim drugo. Peta stvar, a to je ono što smo spomenuli, znači ono, govorimo o stvarima ovdje, o lijeku, kako da se liječimo od skrivenih grijeha. Spomenuli smo do sad, znači, da smo svjesni Allahove veličine, drugo, da smo svjesni da Allah Šanu nas gleda i prati, da zna sve što radimo. Treće, da znamo da će biti pitan kod Allah Šanu, da će doći pred Allah Šanu, da će nas pitati za sve što smo radili, ništa ne možemo sakriti. Četvrto, da je bitna stvar kako ćemo završiti, da se trebamo bojati loše, ti ne znaš sa mali grijeh hoćeš završiti na njemu. Zamislite, neko umri, a radi neki mali grijeh. Kad kažemo ovdje mali grijeh, vi znate, ja nisam htio da spominjem neke detalje ti mali grijeha. Imamo ljudi koji vanštinom praktikuje, zadrži se vjeri od ljudi u našim redovima, a recimo radi jedan grijeh koji se kao ne može teško skloniti, recimo samo zadovoljava se. Kako dodi kupa se, samo zadovoljava se. Osoba oženjen, ima suprug, on se samo zadovoljava. Kaže, imao sam tu mahanu od prije, kao ne mogu se toga riješiti. Tako. Ili obrnuto, žena u braku, tako samo zadovoljava se. A znamo da su sve četiri mezheba na tome da je zabranjeno samozadovoljavanje i od tate ima kod nas jasno kod dan. Znači, takvi skriveni griha imate koliko hoćete i dešavaju se u praksi kod ljudi koji se drži, koji praktikuju vjeru ili da radi neko drugo. Ja ovdje izostavio sam ovaj primjer, a on je čest u praksi. Čest je u praksi i ljudi pitaju kako da ga se riješi, na koji način i tako dalje. Spomenuli smo ovdje kao petu stvar, kao lijek od tog, već na početku to spomenuli, a to je da se mi trebamo bojati u stvari da budemo sramoćeni. Od koga? Od Allaha Đelešanu. Ti možeš raditi jedno određeno vrijeme, određeni grijeh, ponavljati, ustrajavati na njemu. Ko ti kaže da nećeš biti osramoćen? Da te neće neko uhvat na njemu? Da se nećeš provaliti? Da će ljudi znati pa će se iznijeti, otići u javnost? Pa ti poslije pokušavaj to da otkloniš, da to, da kaže da to nije tako i tako dalje. Spomenuli smo taj primjer, ovo što smo navili, ovu predaju od Omera radijallahu anhu, gdje on kaže nemoguće da Allah Đelešanu, Allah Đelešanu neće osramoti svoga roba kad jednom uradi jedan grijeh. Prvi put ga uradi, da ga Allah Đelešanu odmah osramoti. To se ne dešava. Nego ti ustrajavaš na tebu, ustrajavaš, taman kad misliš, eto ja, Allah Đelešanu, eto ja radim grijeh, Allah Đelešanu me opet dade meni hajr, ja opet sam poznat, priznat, ja, ljudi me poštuju, znaju me da sam na hajru i tako dalje, taman se opustiš, a to je takozvani onaj isti drađ, koji je došao također u vjerodostojnom hadisu, a to je da osoba ustrajava na nekim grijesima, a u stvari ide mu na dunjalku. Dobar posao, dobra porodica, ovako sve mu ide i kaže, jel, da ja nisam dobar, nisam valjana osoba, bez ova što radim ove grijehe, Allahšanu ne bi meni dao ovo što imam do njavke. I onda dođe da bude, jel, da bude kažnjen. Jedna od kazni je to da bude osramoćen, da njegovi tajni grijesi izađu u javnost, da se znaju. Također šesta stvar, a to je da osoba treba da se trudi, znači da osoba treba da se trudi s vremena na vrijeme, znači da se radi na tome da ostavi, da se trudi, znači da ostavi grijeh, te tajne grijehe, zbog čega? Zbog velike nagrade koje ima zbog toga. Innel ladine jahšaune rabbehum bil gajbi lehum magfiratu vađun kebir. Kaže, zaista oni koji se bore svoga gospodara bil gajbi. Bil gajbi znači na sam. Kad nima nikog. Ko se boji svoga gospodara u takvoj situaciji, lehum magfire, njima će biti oprošteno. Kaže u Ađun Kabir i imaće, kaže, veliku nagradu. Dovoljno taj argument da ne spominje. Ovdje imamo i kuranske ajete koji su stvar, kojima je ista stvar navedena. Sedma stvar, a to je da radimo na popravljanju stanja srca. I znate onaj hadis koji je također 42 nevevija hadisa od Numan ibn Bešira, koji je spomenuto el halalu bejinu, el haramu bejinu. Na kraju hadisa je došao ela wa ine fil džesedi mudga, u srcu ima jedan organ i da salahat, salehal džesedu kullu. Kada je taj organ valjan, valjan je čitavo tijelo, vajda fesed, fesed je džesedu kullu. Ako je pokvaren taj organ, čitavo tijelo pokvareno, u stvari riječ je o srcu. Riječ je o srcu, znači srce treba popravljati, treba liječiti. Treba ga liječiti od devijacija. Također hadis, vjerodostojan hadis, koji bilježi muslim u svom sahihu, kojem kaže poslanik, inna lahe la jenzur ila suverikum, kaže, Allah ne gleda u vaše izglede, vaše likove, kako izgleda, niti u vaš imetak, međutim gleda u vaše srca, gleda u vaša srca i vaša djela. Allah gleda naša srca,
Znači, treba imati čisto srce, treba on liječiti srce. Osmo, teuba. Treba učiniti teubu. I ako upadne, ako se desi da upadne u tajni, u skriveni grijeh, i ako si upao u njeg i dešava se možda da ponavljaš, učini teubu. Padne Allah Dželešanu, znači padne na seždu, klanja dva rekata teube. Traži stikvar da laže šanu, znači učini stikvar, traži da se oprosti, uvijek kad god ga uradiš, makar u najmanju ruku, znači, poprati to djelo sa istikvarom, sa teubom. Naravno, šerijatskih tekstova u tom kontekstu je mnoštvo, koji postiču da osoba, svako od nas upada grije, svako od nas radi grije, ali kako da ga se kloniš, vrati se Allahu Dželešanu. Vraćaj se Allahu Dželešanu. I tvoje često teuba i vraćanje Allahu Dželešanu će ti pomoći da se toga kloniš, da se toga riješiš. A onda naravno imamo i ovaj hadis, znate, vjerojatno ste čuli za njega, onaj hadis koji je mutefeku na liha došao različitim rivajetima i kod Buhari i kod Muslima, a to je da je osoba došla kod Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kaže, o Allahov poslanče, hadis mutefeku onda govorimo, ovaj rivajet mutefeku onda kaže, ja Rasulallah inni alečtu imraten fi aksal medineti, kaže, o Allahov poslanče, ja sam došao u kontakt i došao sa u kontakt, zabranjeni kontakt, vezu, dodir tijelima sa ženom, kaže, u kraju grada, najudaljenijem dijelu grada. Kaže, o ine sabtu minha, i kaže, desilo sam da sam joj nešto uradio. U nekim rivajetima je došlo da je poljubio, da je dirnuo. Kaže, u nastavku, kaže, ma dune ne meseha, nisam, kaže, učinio znao sa njom. Kaže, fa ene hada faqdi fije, kaže, presudi mi mašit, presudi mi, kaže, došao poslanik sa salam, pokajao se, da mu presudi poslanik sa salam. Pa onda kaže njemu Omer, pazite, u rivajetu mutefeku na lih, kaže njemu Omer, kaže, lekad setara kellahu, fe leu seterte nefse, kaže, Allah Žešanu ti sakrio taj grije, pa da si ti sebe sakrio, znači, pokaj se Allah Žešanu, sakrio, što pričaš, što već došao da i pričaš, što spominješ to. Pa je on ošao ponovo, pa poslanik sam krenuo, se od njega odšao, pa ga opet ga pitao. I tako tri puta ga pitao. Pa ga onda, kad je poslanik sam krenuo, neće da mu odgovori, pa onda ga pozvao poslanik sa Lalansanem. Otišao za njih, pozvao ga. I spomenuo kur'anski ajet koji je obavljen tim povodom. Kaže, ekimi salate tarife i nehari, wa zulefe mine lejli, inel hasenati yudhibne sejiat. Obavlja namaz u kraju noći, na početku dana. Kaže, inel hasenati, zaista dobra djela, yudhibne, otklanja i poništavaju loša djela. Dalike zikrali zakirin. Pa kaže njemu taj čovjek, kaže, o Allaho poslaniče, kaže, ne, došao je drugi čovjek kad je to čuo, kaže njemu, kaže, jel to samo za njeg važi ili i za važi i za ostale ljude? Kaže, beli nas i kafe, svima je to, svim ljudima to, taj važi, znači isti taj propis. A u stvari ovdje da ne bilo zabune ovdje, znači ovdje je riječ o tome da je, znači da namaz, došlo u rivajat jednom, kaže da ga poslanik vidi, jesi klanio sa nama namaz, pa kaže on jesam klanio, pa mu proučio ovaj ajet, kaže zaista dobra djela, otklanja i loša djela, poništava i loša djela. U smislu da, znači, da namaz i dobra djela poništava i male grijehe. Znači, iz ovog se razumije da ovo što radi, kaže imam nevoj u komentaru hadisa, da je ovo bio mali grijeh. Znači, on nije ustrajavao u tom grijehu, pa nije pretvoren u veliki grijeh, a u osnovi je to mali grijeh, sve što je mimo zinaluka je mali grijeh, nije ustrojavao na njemu i onda poništava taj mali grijeh, poništavaju ga ovakva djela. Pojenta je u tome ovdje. Pojenta je ovdje, znači mi znamo i druge šerijatske tekstova, itaqilla haytuma kunta wa atbila sayyate hasene. Boj se Allah dželle gdje god da budeš, hadis od Muaz Džebela, kaže wa atbila sayyate hasene, i uslijedi sa loše djelo sa dobrim djelom. Temhuha, da dobro djelo poništi ono loše djelo. Znači, tako osoba treba postupati. Ako si već upao u grije, radiš grije, odmah uradi kontra, uradi dobra djela. Uradi dobra djela da poništiš to loše djelo. Kako bi, i to, taj rad na dobrom djelu stvari, radi o tom da se poništi ovo djelo. I na kraju, naravno, što nam treba? Treba nam dova. Treba da dovim Allahu Dželešanu, da nam sačuva to. Ja, ako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovio i prenašeno da je dovo, ja mu kalibel kulubi thabbit kalbi ala dinik. I u drugom rivajetu, u drugim riječima. O ti koji okrećeš ljudska srca, učvrsti moje srce na tvojoj vjeri. Znači ko to radi u poslanih sa salim. I onda pojasnio se Abe, rekao, zaista su srca između dva prsta milostivog. Okreće i kako hoće. I zbog toga, znači, čovjek treba da dovi. Nisi ti vlasnik svoga srca. Trebaš doviti, ali onda te učvrsti. Znači, tu su ti desetak stvari koje smo naveli kako da se liječimo, kako da se borimo protiv
protiv skrivenih grijeha. Znači prvo da popravimo poimanje veličine Allaha Dželešanuhu, drugo da smo svjesni da on prati, da on sve zna što radimo, treće da ćemo biti pitan za te stvari koje radimo, četvrto znači da se bojimo loše završnice jer ne znamo na čemu ćemo završiti, peto da se bojimo da ćemo biti osramoćeni na tom grijehu, šesto da znamo veličinu znači nagrade i oprosta za to da u tajnosti ne radimo nikakve grijehe, sedmo da popravljamo stanje svoga srca, radimo na tome, osmo teuba, deveto da radimo dobra djela nakon skrivenog grijeha i deseto dova. A onda ovdje da samo preleti na brzinu, ova privremena, ova vanjska kolizija između ova dva hadisa, ova Osteubana u kojem je došlo da onaj koji radi grijehe kada se osvami sa Allahovim zabranama, pa učini prekršaj, da li on u koliziji sa hadisom, kulli ummeti mu'afa, svima u mom momentu oprašteno, osim oni koji čine javni grijehe. Tumačenje učenjaka je tako da, recimo, prva skupina kaže da u stvari, kaže, hadis Osteubana da je slab. Jer kaže, opričan je. On je prvo, kaže, ima slabosti u sebi i onda je opričan ovu hadisu jasnom, znači da onaj ko radi tajni grijeh da će biti opošteni grijesi na ahiretu. I ovo pojašnjenje, znači neki učenjaci su navodili, od savremenih učenjaka Selma Nauda o tome pisao i govorio i tako dalje, i navodili su s koje strane dolazi slabost hadisa. Uglavnom, ispravno da većina hadisa su ocijenili da ovaj hadis je prihvatljiv i protumačili su njegovo značenje, poput Šeha Albanija, Šakitija i mnogi drugi učenjaka. I to je ispravan stav, znači hadis nije slab, prihvatljiv je i nema kolizije, da se protumači, nema kolizije sa ovim hadisom u kojem je došlo da će svima biti oprošteno osim oni koji čine javni grije. Jedno od tih tumačenja to, da se hadis Teubana, ovaj za skrivene grijehe, da se on odnosi na munafike. I to jest osobina munafika, to munafici uglavnom rade. Munafici u dijelima, ne mora biti munafik u akidu, u vjerenju. Znači, to je vid munafikluka, da tajno činiš grijeha, da javno ispoljavaš islam, onaj valjan islam. Znači, to je jedno od tumačenja. I to se danas dešava puno u praksi. Znači, da je to dijelo munafikluka kod ljudi koji treba da se liječi, da se riješi njega. A da je hadis ovaj koji govori od hadisa od Ebu Hurere, da se on odnosi znači, na muslimane koji nemaju tu vrstu munafikluka kako sebe. Drugo tumačenje, ovo sam prelijećem, znači nećemo ulaziti detalje, ovo se može des posljedno držati o tome pomirenju ova dva hadisa. Drugo tumačenje, ono koje su naveli mnogi učenjaci, a to je, pardon, treće tumačenje, to da u stvari u hadisu što je došlo, i da halev bime harimila, kada se osami sa Allahovim zabranama, kaže inteha kuha, učini i prekrše ih. Da u stvari ne znači da se on osami sam sa sobom. Kaže, osami se sa Allahovim zabranama. To ne znači da se osamio sam sa sobom, nego da se osamio sa grijesima. Može ga raditi, znači, kao što kaže Šejh Albani, znači, u stvari, kao došao je u priliku da uradi taj grijeh. Kada se osami sa Allahovim zabranama, znači, došao u priliku da radi taj grijeh, pa ga radi. Svejedno, bili oko njega njegovo druže, društvo, njegove rani, ko se nađe kod njega, odradi ti grijeh. Ukućani njegovi, zajedno s ukućanima, gleda, upada harama, gleda, sluša muziku, gleda filmove, serije i tako dalje, ukućan njegov neće ga osramotiti. Znači, na tome se navikni i to radi. Znači, nije značenje, i to je tačno, znači, značenje hadisa ne znači da se on osamio. Govorimo za ovaj hadis zato što u njemu došlo da mu se djela na sudnji danu poništi. I tome je nagovo Šejh Albani i mnogi drugi učenjaci koji su o tome pričali. Znači, da to ne znači da ovaj hadis govori o skrivenim grijesima, da uopšte ne može raditi u javnosti i da niko ne zna za te grijehe. I zaista, znači, ako gledamo sa strane arapskog jezika, tumačenje hadisa je bliže da se tako protumači, nek da se protumači taj hadis Albani da su to tajni grijesi, skriveni, da niko ne zna za njih. Četvrto tumačenje, a to je da u stvari, da ako uzmemo da su to skriveni tajni grijesi, kaže, imamo tu dvije vrste ljudi. Imamo oni koji rade skrivene grijehe, tajne grijehe, međutim, boje se Allaha Dželšanu, stidi ih je to što rade, međutim, prevlada na njima strast. Prevlada šetan na njima i upadnu to i ponavljaju to. Ali se kaju, boje se Allaha Dželšanu i tako. Mnogim ljudima se to dešava i upada na takav način te skrivene grijehe. Dok imamo, kaže, drugu skupinu, i na njih se ne odnosi ovaj hadis, da će im ponešena dobra djela na grijehe. A imamo, kaže, drugu skupinu koji radi te tajne grijehe, međutim, radi na način, znači, da nemaju nikakvog poštovanja prema Allaha Dželšanu.
Za njih, znači, ne ima, uopšte ne veliča Allahšanu. Za njih, znači, to što, što Allahšanu zna za to što radiš, što Allahšanu vidi to što radi, to za njih ne vrijedi ništa. Znači, da njih je najnebitnije to šta Allahšanu, znači, što Allahšanu, znači, što ime omalažavaju Allahšanu veličinu i strahu poštovanje prema Allahšanu. I zbog tog takvog opođenja prema Allahšanu, oni zaslužuju da budu poništena sva djela. Znači, riječ je o tome kao da su ohalali. Kad su nasamo kao su halal, kao da je to halal, nikak nije problem. Maš, kao ispadne, šta me briga što Allahšanu zna što vidi to. Šta me briga što to radi. Nema poštovanja, ne veliča Allahšanu, ne cijeli Allahšanu, ne boji se Allahšanu uopšte u tome. Kao da je ohalalio taj grije. I zaslužuje na sudnji dan da bude, da bude kažnjen suprotno o tome. Suprotno tome kako je se ponašao. I to je također onaj, potvrdio od savrani neki učenjaka poput Šenkitija koji su potvrdili takvo tumačenje. Uglavnom ispravno ovo, znači ovo što su protumačili ovi učenjaci koji kažu da ovaj hadis znači nije u koliziji sa hadisom Ebu Hurere koji je došlo da svima umeti oprašteno osim koji javno čini grijehe. Molim Allahšanu da popravi naše tajni i javni život. Molim Allahšanu da nas otloni svakog od nas, da otloni od nas tu mahanu, devijaciju, tu bolest upadanje u tajni grijehe. Molim Allahšanu da nam dadne snage i volje da se klonimo kad god se dođemo u situaciju da bilo sa ove ili s one strane da upadne u neki od tajnih grijeha. Molim Allah da nas okupi u svome dženetu Firdevs kao što je okupio večeras. Uvodi subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Andalusam.